Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas sa stadiona Crvene zvezde u Beogradu. Pred nama je još jedan večiti derbi, 147. susret fudbalera Partizana i Zvezde. Njihova 11. međusobna kup utakmica. Revanš susret četvrtfinala Kupa Jugoslavije u koji Partizan ulazi sa minimalnom prednošću od 2-1. Minimalnom jer od ove godine, kao i u Evrokupovima, gol u gostima mnogo znači. To teoretski predstavlja da je Crvenoj zvezdi dovoljan uspeh od 1-0 da bi se plasirala u polufinale. U slučaju identičnog rezultata, znači pobjede Zvezde od 2-1, neće se igrati produžeci, već će se odmah izvoditi 11-terci. Na centru igrališta sudija Branko Bujić i kapiteni timova Klinčarski i Stojković. Tačno pre 41. godinu, 1947. u prvom kupu Jugoslavije, sastali su se Partizan i Crvena zvezda i onda u četvrtfinalu. Partizan je pobedio sa 2-1, a kasnije postao i prvi osvajač kupa. Sledeće godine, 48. usledio je revanš. U finalu Crvena zvezda je pobedila tim Partizana sa 3-0. Bio je to i prvi trofej, sada najtrofejnije Crvene zvezde, koja je umeđu vremenu još 10 puta osvajala veliki srebrni pehar Radvajara Branka Šotre. Partizan je do sada bio pobednik samo 4 puta i od 1956. čeka novi uspeh. Crvene zvezde i Partizan su do sada 4 puta igrali u finalu, a ove godine voljom žreba oba tima u četvrtfinalu, oba tima traže melem za ljute rane zadobijene u jesenjem delu domaćeg prvenstva. Crvena zvezda je 10. Partizan 12. uz mnogobrojne unutrašnje probleme. Za promašaj u našem šampionatu, za eliminaciju iz evrotakmičenja i jednima i drugima uspeh u kupu ostaje kao šansa da poprave atmosferu u svojim klubovima i među navijačima. Evo i sastava timova. Crvena zvezda Stojanović, Najdoski, Vasilijević. Dimitrijević, Boško Đurovski, Ivanović. Bešić, Komadina, Bursać, Stojković i Stošić. Partizan, Omerović, Sredojević, Bajović. Vermezović, Spasić, Brnović. Đorđević, Klinčarski, Đukić, Vokri, Vučićević. Na početku utakmice nekoliko oštrih startova, jasno je da igrači neće štediti ni sebe, ni protivnike. Vučićević, lopta prema Vokriju. Pored Vokrija je Najdoski. Naravno, bit će tu taktičkih zadataka. Kapitena Crvene zvezde, Dragana Stojkovića, će kao i na prethodne dve utakmice čuvati Mladi Đorđević. A uz Vokrija, to smo sada videli, stalno je Ilija Najdoski. Deveti minut utakmice, Komadina do Bešića. Stošić. Vladislav Đukić. Brnović, otvoren je put Brnoviću prema golu po levoj strani. Brnović i preko gola. Na drugoj strani očekivali su centar šut dva igrača Partizana. Međutim, reprezentativac Dragoljub Brnović, vidjet ćemo to još jedan put, odlučio se na udarac. I bila je to prva šansa na ovoj utakmici. Ostaje 0-0. Posle 9 minuta utakmice između Crvene zvezde i Partizana. Stojanović, zatim Boško Đurovski, Bešić, Ivanović, ispred njega Spasić, Vučićević, Brnović, Vučićević, dupli pas sa Brnovićem. Dobro je postavljen Boško Đurski, međutim, umalo je pogrešio, spasio je ovu situaciju Stevan Stojanović. Pored lopte je Dragoljub Brnović. Klinčarski iz pozadine i lepa intervencija Stojanovića. Vidjet ćemo to još jedan put, a zanimljivo je da je Klinčarski jedini bio rođen kada je Partizan poslednji put osvojio kup Jugoslavije. Bilo je to 1957.
Vermezović prema Vokriju. Fauliranje Vokri i odma lopta za Vladislava Đukića. Pored njega je Dimitrijević. Najopasniji napadači jednog i drugog tima dobili su verne čuvare. Vokrija prati Najdoski, a Vladislava Đukića, Dimitrijevića, Vučićević, izvanredna intervencija Stojanovića. Kakva neopreznost fudbalera Crvene zvezde. Pogledajte to još jedan put. Vučićević je lako prošao između dva igrača i zatim sa 16 metara šutirao. Morao je Stojanović da izbaci loptu u korner. Bursać. Komadina. Solo prodor Komadine. E, da li je to bio faul? Na ivici 16-terca, pao je Komadina. Međutim, sudija Bojić ništa nije dosudio. Da vidimo to još jedan puta. Ne, nema ni govora o faulu, pao je preko lopte Komadina. Brnović je oduzeo loptu Stojkoviću. Na desnoj strani Fadil Vokri, ubacuje se Klinčarski s desne strane. Klinčarski, centar šut, međutim samo do Dimitrijevića. Pogled na stadion Crvene zvezde koji, što je to retkost kada je u pitanju derbi, nije ispunjen do poslednjeg mesta. Ipak ima tu sigurno 40.000 gledalaca. Boško Đurovski. Bursać, prilika za udarac, Miloš Bursać i parada Omerovića. Lepa akcija Crvene zvezde, divna odbrana Fahrudina Omerovića. Evo, vidjet ćemo to još jedan put, odmah je Bursać šutirao poput pravog centarfora. Bešić. Odličan pas prema Stošiću, otvoren je put Vladi Stošiću, prilika za udarac i ponovo preko gola. Isto kao u nekoliko navrata Brnović i Vučićević, tako je sada i Stošić visoko, visoko šutirao preko gola. Evo, pogledajte, odličnu je loptu dobio od Bešića, brz onog i Vlada Stošić, koji je prošle sezone igrao za Radnički iz Niša. Bešić, Boško Đurovski. Vasilijević. Boško Đurovski. E, slobodan udara za Crvenu zvezdu. Na udaljenosti od 17-18 metara, nedozvoljen start fudbalera Partizana. E, sada slobodan udarac, odlična prilika za šutere kakvi su Dragan Stojković i Goran Vasilijević. Da vas podsjetim, 30. novembra ove godine, kada je Partizan pobedio sa 2-1 u prvoj četvrtfinalnoj utakmici, strelci su bili Vladislav Đukić i Fadil Vokri, dok je gol za Crvenu zvezdu postigao Miloš Bursać. Videli smo taj faul, a sada ćemo videti i slobodan udarac. Stojković. I izvanredna parada Omerovića. Dobro je gađao Stojković, još bolje reagovao Omerović. Evo, pogledajte to iz drugog ugla. Lepa intervencija i još bolja prilika za fotoreportere iza gola. Prvi korner za Crvenu zvezdu. Stojković, njegov poznati centar šut, direktno u gol, ali Omerović je na pravom mestu. Na klupi Crvene zvezde, pored Branka Stankovića, je i Dragoslav Šekularac, vidite ga, legenda Crvene zvezde, svojevremeno
višestruki reprezentativac Jugoslavije. Đorđević prema Đukiću. Faul je načinio Dragan Stojković. E, žuti karton Draganu Stojkoviću zbog prigovora. Kapitan Crvene zvezde očigledno nije mogao da prećuti ovaj dosuđen faul, zaista ga i načinio, nije imao razloga za prigovor i dobio je žuti karton. U Crvenoj zvezdi najdoski Stojković sa žutim kartonima, u Partizanu Vermezović. Vučićević. Prati ga Stošić. Tu je sada i Vasilijević. Aut za Partizan i verovatno je ovo posljednji napad u prvom poluvremenu, jer na semaforu piše da je već počeo 47. minut. I u ovom trenutku kraj prvog poluvremena utakmice u kojoj smo videli dosta dobar fudbal, u kome su po dve šanse imali i Partizan i Crvena zvezda, a u drugom delu naravno očekuju se golovi. Na početku drugog poluvremena samo jedna izmena. Izašao je u Crvenoj zvezdi, igra sa brojem 8, Dragić Komadina, ušao je Slobodan Marović. U ekipi Partizana nema izmena. Da bi bili obavešteni, na klupi Crvene zvezde su još golman Kaluđerović, zatim igrači Tomić, Suručić i Žarko Đurović. U timu Partizana, pored golmana Darka Belojevića, sede još Milanić, Milojević, Šćepović i Milonja Đukić. Dragan Stojković, 18 puta jugoslovenski reprezentativac. Odličan centar šut i puno sreće imao sada Omerović. Za malo su promašili Vasilijević, koji je otišao da pomogne svom napadu. Vladislav Đukić. Oduzeo mu loptu Dimitrijević, sada Dragan Stojković. Prodor Stojkovića, prilika za centar šut, odlično je to učinio. E, promašio je to sada Enes Bešić. Vidjet ćemo još jedan put centar šut Stojkovića. Bursać i Stošić. Bio je to Vlada Stošić. Ovo je zaista lepo videti. Navijači su podeljeni oko dveju boja, ali su ipak ujedinjeni oko ovog našeg fudbala na svečanosti zvanoj večiti derbi. Neka se tako navija gromko i silovito za svoje boje, neka se protivnik poštuje, jer time se poštuje i ovaj naš fudbalski dan. Sredojević samo do Bešića, Stojković i Đorđević. Bešić, prilika za udarac. Đukić. I sada slobodan udarac za Partizan. Bursać. Ne zadrži vi Bursać. Centar šut, odlična prilika, 1-0. Vlada Stošić. Izuzetno lep pogodak. Uspeo je Miloš Bursać da prođe pored svog čuvara Vladimira Vermezovića, da uputi odličan centarš. Evo vidite gde su fudbaleri Partizana izgubili loptu. Bio je to, čini mi se, Vučićević. Zatim Miloš Bursać pored Vermezovića. Izvanredan centaršut. E, Vlada Stošić postiže izuzetno efektan gol. 1-0 za Crvenu zvezdu u 13. minutu drugog poluvremena.
Isplatila se ofanziva fudbalera Crvene zvezde u drugom poluvremenu. Postigli su rezultat koji ih za sada vodi u polufinale Kupa Jugoslavije. Stojković, Spasić. Sredojević do Vokrija. Prošao je Vokri najdoskog. Prodor po levom krilu. E, fauliran je na samo ivici 16-terca. Mislim da je to bio faul. U ofsajdu Vladislav Đukić. Upravo je sudija Veljko. Pa evo vidjet ćemo sada prodor Vokrija. Ušao je u 16-terac. Bio je to faul. Mogao je sada sudija Branko Bujić da dosudi 11-terac za ekipu Partizana. Marović sa puno uspeha je zamenio Komadinu i pokazao da mu je mesto u prvom timu Crvene zvezde. 15 minuta igre u drugom poluvremenu, Crvena zvezda ima rezultat koji je vodi u polufinale. 1-0 strelac Vlada Stošić. Nastavljaju se napadi Crvene zvezde. Pešić, intervencija Omerovića. Bursać sada na desnom krilu, pored njega Vermezović. Miloš Bursać, ponovo centar šut i sada je loptu prema golu Crvene zvezde uputio Ivanović. Odnosno prema golu Omerovića. Vidjet ćemo to još jedan put. Miloš Bursać, Ivanović i intervencija Omerovića. Stojković, na desnoj strani Marović. Brzo se ubacio u napad. Prednost za Crvenu zvezdu. Miloš Bursać, prilika za udarac i pored gola. Miloš Bursać, center for snažnog šuta, pogotovo levom nogom. Evo vidite, trebalo mu je samo malo prostora da ugrozi gol Omerovića. 23. minut utakmice u drugom poluvremenu, slobodan udarac za Crvenu zvezdu izvodi Goran Vasilijević. Propustio je to Stojkoviću, Goran Vasilijević, iznenadan udarac, ali pored gola. U svakom slučaju, lepa akcija fudbalera Crvene zvezde, aplauz sa tribina. Pogledajmo to još jedan put, Stojković prema Goranu Vasilijeviću. Udarac odmah levom nogom, ali neprecizno. Na desnoj strani Vučićević. Dupli pas sa Brnovićem. Startuje Pešić i aut za Crvenu zvezdu. Evo vidite pravi vatromet na tribinama stadiona Crvene zvezde. 10 minuta do kraja utakmice. Stojanović, Bursać i Vermezović, Milanić, greška Milanića, aut za Crvenu zvezdu. Dimitrijević, Boško Đurovski, greška Đurovskog, Milanić, Fadil Vokri. Prilika za udarac, učinio 1-1. Fadil Vokri.
80. minut utakmice, 1-1, Vokri. Vidjet ćemo to još jedan puta. Milanić je odlično proigrao Vokrija. Pogledajte. Iz teške pozicije Fadil Vokri je uspeo da savlada Stevana Stojanovića. Ali velika neopreznost odbrane Crvene zvezde. Naravno, sada se raduju navijači Partizana. Vučićević, solo prodor, Vokri, nema ofsajda, odličan centar šut, intervencija Stojanovića. Marović. Zaustavlja ga Darko Milanić. Boško Đurovski, Bešić. Sredojević, Spasić i Vučićević. Đorđević. Marović i Šćepović. I fauliranje Marović. Fadil Vokri. Šćepović. Verovatno posljednji napad Partizana. Semafor pokazuje da je to već 47. minut. I u ovom trenutku sudija Branko Bujić označio je kraj četvrtfinalne utakmice. Partizan Crvena zvezda 1-1. Rezultat koji Partizan vodi u polufinale. U polufinale u društvo sa Rudarom, Mačvom i verovatno Veležom. Partizan će sada sigurno svoje snage skoncentrisati na osvajanje domaćeg kupa, jer to znači siguran izlazak u Evropu u međunarodne kupove. I ono što je najvažnije, to treba istaći, publika je ipak u drugom poluvremenu uživala. Na dan derbija, navijači Crvene zvezde i Partizana kao da su sve oprostili svojim ljubimcima. Slabe partije u prvenstvu, nesloga u upravi Partizana, nesporazumi na relaciji trener i igrači u Crvenoj zvezdi, sve to nagoveštavalo slab odaziv gledalaca. Ali ova publika, blizu 40.000 gledalaca na derbiju večitih, pokazala je da je do tog i njenog fudbala itekako stalo. Srećom za fudbal. 1-0, Vlada Stošić, bio je to 57. minut utakmice, vojstvo Crvene zvezde, odličan prodor i centar šut Miloša Bursaća. Crvena zvezda je dominirala u drugom poluvremenu, držala igru u svojim rukama, međutim, desetak minuta pre kraja utakmice, jedan nesporazum od brambenih igrača Crvene zvezde, Dimitrijevića i Boška Đurovskog, iskoristili su fudbaleri Partizana da oduzmu tu loptu. Darko Milanić je odlično uposlio Fadilja Vokrija, iskusnog strelca, napadača koji nosi topove u nogama, koji je uspeo ponovo da savlada Stevana Stojanovića, kao i na prvoj četvrtfinalnoj utakmici, da izjednači rezultat na 1-1, koji je za Partizan značio i plasman u polufinale. Poštovani gledalci, doviđenja sa stadiona Crvene zvezde.